U Zavod za javno zdravlje Leskovac prema poslednjem preseku stanja stigla su 92 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja po dva lica su sa teritorije grada Leskovca i opštine Crna Trava i po jedno lice iz Vlasotinca i Medveđe. U COVID bolnicama Kliničkog centra Niš hospitalizovano je 312 osoba, a u intenzivnoj nezi je više od 50 pacijenata koji se nalaze na različitim vidovima kiseonične potpore. Od 450 radnika koliko je zaposleno u rudniku Lece, 28 njih je u proceduri otpuštanja. Prema rečima Ljiljane Jovanović, stečajne upravnice, reč je o radnicima za čijim angažovanjem je objektivno prestala potreba. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Anđela Mančić. U Zavod za javno zdravlje Leskovac prema poslednjem preseku stanja stigla su 92 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja po dva lica su sa teritorije grada Leskovca i opštine Crna Trava i po jedno lice iz Vlasotinca i Medveđe. U strukturi novoobolelih 4 su zaposlena i 2 su penzionera. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1472, od čega u Leskovcu 1170, Vlasotincu 146, Lebanu 75, Medveđi 43, Bojniku 33 i Crnoj Travi 5. Iz laboratorije Vatreno oko čeka se na 81 rezultat za lica koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje i opštoj bolnici Leskovac. Beba rođena u 7. mesecu, čija je majka preminula u Niškom kliničkom centru, u stabilnom je stanju, rekao je Radmilo Janković, direktor klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju. U COVID bolnicama Kliničkog centra Niš na lečenju je ukupno 312 pacijenata. U COVID bolnicama Kliničkog centra Niš hospitalizovano je 312 osoba, a u intenzivnoj nezi je više od 50 pacijenata koji se nalaze na različitim vidovima kiseonične potpore. Oni su vitalno ugroženi, oni su pod 24-časovnim nadzorom anestezijologa i sestara u jedinici intenzivne nege ovde u ovoj zgradi na etaži nula. Tako da je tu zaista danonoćna bitka za njih i taj broj se ne smanjuje i tu ne očekujemo da će nekog olakšanja biti makar još naredne dve nedelje, jer će se naravno broj teških pacijenata prati otprilike tu neku epidemiološku situaciju i kasni jedno 7 do 10 dana. Beba koja je rođena u 7. mesecu i čija je majka preminula je stabilno. Stabilno na samo 30% kiseonika, diše uz pomoć respiratora, ima i neke, da kažem, svoje respiracije, tu je stanje, da kažem, stabilno, kontrola različitih specijalista, ona već prima i parenteralnu i enteralnu nutritivnu potporu. Nadamo se da je to tu jednu bitku koju smo svi zajedno ovde vodili, koje smo bili jako posvećeni da ćemo dobiti kao jedno svetlo u moru ove tame i ljudske nesreće. Ostalim trudnicama, kako kaže direktor Janković, nije potrebna nikakva intenzivna nega. Oni započinju svoje lečenje, da ne ulazimo u to da li se na vreme jave svojim lekarima u malim mestima, relativno kasno ovde kod nas dolaze u prilično teškom opštem stanju, ovde je bukvalno borba za njihov život od momenta kada saniteti iz tih malih mesta dođu do naših prijemno-trijažnih ambulanti. U Niškom kliničkom centru od 1. juna do danas bilo je gotovo 500 pacijenata u jedinici intenzivne nege, a ukupno od početka epidemije gotovo 1000. Od 450 radnika koliko je zaposleno u rudniku Lece, 28 njih je u proceduri otpuštanja. Prema rečima Ljiljane Jovanović, stečajne upravnice, reč je o radnicima za čijim je angažovanjem objektivno prestala potreba. Rudnik Lece nalazi se u završnoj fazi pripreme za prodaju, a prema nekim očekivanjima ona bi trebalo da se dogodi krajem ove ili početkom naredne godine. U momentu kad se proda rudnik, u momentu kad se zaključi postupak stečaja, svi postojeći radnici će dobiti otkaz. Mi pripremamo rudnik tako da onog dana, ako mi danas otpustimo ljude, da oni već sutra mogu da budu primljeni kod novog poslodavca. A da li će svi biti primljeni kod novog poslodavca, zavisi isključivo od novog poslodavca. U postupku stečaja u rudniku Lece došlo je do povećanja broja zaposlenih od 403 na 450. U ovom trenutku mi radimo tu neku analizu i pošto pripremamo rudnik za prodaju, ja ne verujem da će biti neki veliki broj otpuštanja do prodaje. Možda još možda nekih 5-6 ljudi.
Među zaposlenima sa kojima je raskinut ugovor o radu, kako kaže Jovanović, nema rudara. Čak u ovom trenutku postoji potreba za angažovanjem od 15 do 20 rudara i rudarskih inženjera. I vrlo bitnu stvar koju sam zaboravila da kažem, to je da među otpuštenim ljudima, da su to uglavnom ljudi iz administracije, iz komercijalne službe, iz službe održavanja, iz kuhinje, nijedan rudar nije otpušten, niti će biti. Naprotiv, nama sada treba između 15 i 20 rudara, pa ću da iskoristim ovu priliku i da kažem, između 15 i 20 rudara nam treba i rudarskih inženjera. Ako ima zainteresovanih, neka dođu, odmah mogu da započnu da rade. Podsjetimo, stečajni postupak rudnika Lece otvoren je 31. maja 2017. a od 19. jula iste godine ovaj rudnik obavlja samostalno delatnost. Stečajni upravnik oglasio je treću prodaju imovine Drvoprometa DOO metodom javnog nadmetanja. Imovina ovog preduzeća podeljena je u dve celine. Prva predstavlja najznačajniju sa jedinstvenom proizvodnom linijom za proizvodnju furnira u Stenjevcu kod Despotovca sa početnom cenom na nadmetanju od skoro 60 miliona 700.000 dinara, dok je depozit oko 43 miliona i 400.000. Druga celina nalazi se na Krivnju kod Leskovca sa kompletnom opremom za proizvodnju stolica, parketa i briketa i strugarom sa sušarama koja se nalazi na istoj lokaciji. Početna cena na nadmetanju je oko 45 miliona i 700 hiljada dinara, a depozit skoro 32 miliona i 700 hiljada. Početna cena je inače 28% od procenjene vrednosti. Javno nadmetanje održat će se 2. septembra u 12 časova u Privrednom sudu u Leskovcu na adresi Bulevar Oslobođenja broj 2. Agencija za privredne registre Srbije objavila je informaciju da sutra, u utorak, 4. avgusta, ističe rok za dostavu redovnog godišnjeg financijskog izveštaja za 2019. Sva pravna lica, odnosno preduzetnici, u obavezi su da u skladu sa Zakonom o računovodstvu dostave izveštaj sa odgovarajućom dokumentacijom. Rok za dostavu prvobitno je bio 30. jun, ali je u skladu sa uredbom o pomeranju rokova za održavanje redovne sednice Skupštine privrednog društva i dostavljanje godišnjih konsolidovanih financijskih izveštaja privrednih društava, zadruga, drugih pravnih lica i preduzetnika produžen. Do sada je oko 250.000 obveznika ispunilo ovu obavezu, a do isteka roka očekuje se da još 25.000 njih učini isto. Agencija je za utorak, 4. avgusta, do ponoći, kada ističe rok za predaju ovih izveštaja, obezbedila dežurstvo u registru financijskih izveštaja i servis desku radi pružanja stručne pomoći u vezi sa sastavljanjem i dostavljanjem izveštaja, kao i tehničku podršku obveznicima. Ukoliko neko ne ispoštuje zakonski rok, u nadležnoj agenciji su nam potvrdili da će plaćati uvećenu naknadu i biti u obavezi da izveštaj dostave do kraja godine. U nastavku panorame saznaćete kojim narodnim poslanicima sa područja Jablaničkog okruga su potvrđeni mandati na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine Srbije, koji javni poziv je raspisala Kancelarija za mlade grada Leskovca, kakvo nas vreme očekuje sutra. Na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine Srbije potvrđeni su mandati narodnih poslanika. Oni su položili zakletvu i time ozvaničili novi saziv parlamenta, najvišeg zakonodavnog tela Republike Srbije. Jablanički okrug će u novom sazivu za sada predstavljati 5 narodnih poslanika: Žarko Bogatinović, diplomirani inženjer poljoprivrede, i Olivera Pešić, diplomirani ekonomista, koji su i u prethodna dva mandata obavljali ovu funkciju. Zatim, Branimir Spasić, diplomirani pravnik iz Lebana, Ljubiša Stojmirović iz Crne Trave i Nenad Filipović iz Leskovca. Nakon raspodale ministarskih mesta postoji mogućnost da još neko od kandidata za poslanike uđe u Narodni parlament. Kancelarija za mlade uputila je poziv svim nosiocima Vukove diplome koji su završili srednju školu da dođu da se prijave za nagradnu ekskurziju koju grad Leskovac organizuje već 6. godinu za redom. Ova ekskurzija realizovaće se nakon okončanja vanredne situacije prouzrokovane virusom COVID-19. Kancelarija za mlade i ove godine nagrađuje naše najbolje učenike putem programa Znanje jednako putovanje. Ekskurzija će se realizovati nakon završetka vanredne situacije. Poziv je otvoren, poziv se nalazi na sajtu Kancelarije za mlade.
gde potrebna dokumentacija jeste popunjeni obrazac, fotokopija lične karte i uverenje, to jest fotokopija Vukove diplome. Oni to nama mogu da pošalju mailom ili da dođu kod nas u kancelariji za mlade i da predaju dokumentaciju. Ovo je šesta godina kako grad Leskovac organizuje za naše najbolje učenike, srednjoškolce koji su završili srednju školu sa Vukovom diplomom, nagradnu ekskurziju. Nagradna ekskurzija realizovat će se nakon završetka ove vanredne situacije uzrokovane virusom. Ovi Vukovci imaće priliku da posete mnoge znamenitosti u centralnoj i severnoj Srbiji, a ekskurzija će trajati 6 dana. Posle 154 godine od osnivanja, učenici osnovne škole Siniša Janić dobili su reprezentativni objekat za obavljanje nastave fizičkog vaspitanja, ali i drugih sportskih aktivnosti. Fiskulturna sala kao poseban objekat izgrađena je u okviru školskog dvorišta i toplim hodnikom spojena sa glavnom školskom zgradom. Objekat posjeduje svu prateću infrastrukturu, a nedavno je izvršena i primopredaja. Vrednost ove investicije je oko 77 miliona dinara, a investitori su bili lokalna samouprava i Ministarstvo privrede. Inače, prošle godine kompletno je rekonstruisana sama zgrada škole sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije u iznosu od nešto više od 80 miliona dinara. Ako se situacija sa trenutnim epidemijom stabilizuje, ako sve bude normalno, ako deca krenu u školu po ustalenom rasporedu časova, deca će koristiti od 1. septembra sve one raspoložive kapacitete naše fiskulturne sale. Koliko učenika ima škola? Škola, nažalost, to je ono što nam trenutno nedostaje, sve manje učenika, ali to je tendencija u čitavoj Srbiji. Trenutno imalo je zadnje 670 učenika, sad se smanjuje još jedno odeljenje, zaista precizan podatak trenutno nemam, jer još uvijek traje upis budućih prvaka. Podsjetimo, sredstvima lokalne samouprave i Ministarstva privrede u toku je rekonstrukcija druge vlasotinačke osnovne škole 8. oktobar, čiji će učenici i nastavnici biti podstanari u objektu takozvane gornje škole do završetka radova. Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike distributivnog sistema da zbog zamene havarisanih elemenata opreme za uličnu rasvetu u utorak 4. avgusta od 9 časova pa do završetka radova, a najkasnije do 13 sati, neće biti električne energije u delu naselja Obrada Lučića. Da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana. Za utorak meteorolozi najavljuju sunčano i toplo vreme. Posle podne i uveče uz promenljivu oblačnost ponegde moguća kratkotrajna kiša. Krajem dana i tokom noći ka sredi jače na oblačenje i osveženje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren. Pre podne u košarskom području jak jugoistočni. Najniža temperatura od 17 do 23, a najviša od 30 na severu do 34 stepena na jugu i istoku. U sredu promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i lokalno obilnijom količinom padavina. Duvaće slab do umeren vetar. Ujutru severozapadni, a tokom dana u skretanju na istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 16 do 21, a maksimalna dnevna od 23 do 28 stepeni. Promenljivo oblačno u centralnim i južnim krajevima, ponegde sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom i u četvrtak. Temperatura od 16 do 30 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti koje su obeležile današnji dan. U Zavod za javno zdravlje Leskovac prema poslednjem preseku stanja stigla su 92 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja po 2 lica su sa teritorije grada Leskovca i opštine Crna Trava i po 1 lice iz Vlasotinca i Medveđe. U COVID bolnicama Kliničkog centra Niš hospitalizovano je 312 osoba, a u intenzivnoj nezi je više od 50 pacijenata koji se nalaze na različitim vidovima kiseonične potpore. Od 450 radnika koliko je zaposleno u rudniku Lece, 28 njih je u proceduri otpuštanja. Prema rečima Ljiljane Jovanović, stečajne upravnice, reč je o radnicima za čijim angažovanjem je objektivno prestala potreba.
Poštovani gledaoci, panorama je završena. Ostanite uz program Televizije Leskovac. Prijatno veče.